Objavljen je javni poziv za podršku registrovanim proizvođačima jaja i pilećeg mesa u Crnoj Gori. Tim povodom sa nama ovoga jutra je Miroslav Došćak iz Direkcije za stočarstvo Ministarstva poljoprivrede. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ovo je poziv našim gledalcima. Ukoliko imate neko pitanje iz oblasti stočarstva, ne mora dakle biti striktno vezano za javni poziv za proizvođače jaja i pilećeg mesa, da nam pitanja pošaljate putem društvenih mreža, Instagrama i Facebooka. Boje jutra TV vijesti, lako ćete nas pronaći. Pošaljite vaše pitanje porukom dok traje gostovanje, pa će naš gost odgovoriti i na vaša pitanja. Ali evo sad, pošto je aktualan ovaj javni poziv, da počnemo od toga. Ko sve ima pravo dakle da se prijavi? Ima li novina kada su kriterijumi u pitanju? Ovako, u agrobudžet od 2023. godine prvi put smo kreirali mjere za živinarstvo. Ranije nisu postojale. Bilo je par puta nekih interventnih pomoći za nabavku hrane. Međutim, ove godine smo kreirali mjere za proizvođače jaja i pilećeg mesa. Kod jedan javni poziv za prvih pola godine je već proveden. Proizvođači su isplaćeni za ono što su i prijavili. Sad je javni poziv raspisan 20. oktobra, trajaće do 30. oktobra. Pravo imaju svi privredni subjekti koji se bave i koji imaju registrovanu proizvodnju pilećeg mesa i jaja i stavljaju to na tržištu. Tako da podrška će iznositi 5 eura na 1000 jaja, a kod živinskog mesa 10 centi na kilogram mesa. Ono što je mala jedna izmjena u ovom javnom pozivu, odnosno na javni poziv koji je bio prije za prvo pola godine, jeste kod proizvođača živinskog mesa, to je pilećeg mesa, odvojili smo tako da, jer imamo, javio se mali problem kod oni koji su i proizvođači i prerađivači mesa, pa onda nismo mogli recimo da im obračunamo neko proizvodi gotove proizvode hranu od pilećeg mesa. Oni su uskraćeni za jedan dio podrške, pa smo ih sad na osnovu njihove inicijative uslišili njihove predloge, tako da sad mogu da se prijave svi oni koji kolju u klanicama piletinu i koji imaju dokaze sa linije klana i da je pregledao veterinarski inspektor to meso. Eto, vi ste rekli koliki je iznos podrške. Je li to mijenjeno, taj iznos? Je li on veći odnosno? To je, on je agrobudžetom. Tako on se predvidi agrobudžetom. Jedina je razlika to što smo, baš zbog toga što se prvi put kreira neka mjera, ona mora da prođe određenu modifikaciju kako bi svi bili zadovoljni. Tako da smo iz tog razloga javni poziv podijelili u dvije proizvodne jedinice, da kažem, za prvo polugodine i za drugo polugodine. Je li sad kasno za ovu drugu polovinu godine, jer evo ostalo nam još dva mjeseca, kada oni mogu očekivati zapravo tu isplatu? Ne, nije kasno za to što je proizvodna godina, smo im računali od 15. oktobra 2022. do 15. oktobra 2023. I onda za prvi pola godine je bila podrška od 15. oktobra do 15. aprila, a drugo pola godine od 15. aprila 2023. do 15. oktobra. Ako javni poziv se završava 30. oktobra, iće odmah terenska kontrola, tako da će do kraja novembra očekujemo da budu isplaćene sve. Dakle, do ponedeljka imaju vremena da se prijave. Eto, i sami ste rekli terenska kontrola. Šta to podrazumije? Hoćete li kod svakoga ići da vidite da li se podudaraju podaci sa dokumentacijom? Da, imamo administrativnu i terensku kontrolu. Svi koji se prijave, naša savjetodavne službe će obići na terenu. Imamo administrativnu kontrolu gdje kontrolišemo čitav ulaz. Znači, ako je neko nabavio brojlere, piliće, mora da dostavi fakture. Ili ako je uvezao CMR sa granice, tako da imamo ulazni broj, savjetodavna izađe i konstatuje trenutni broj i onda na osnovu dokaza o plasmanu proizvoda vršimo isplatu. Je li taj administrativni dio smanjen? Ili oni baš moraju sve detaljno da... Koliko je teško pribaviti svu tu dokumentaciju? Pa, što se tiče, pa to važi malo ovako, poljoprivrednici dosta se plaše dokumentacije. Dokumentacija jeste komplikovana za IPARD. Međutim, kad su u pitanju nacionalna sredstva i sredstva iz budžeta, tu je maksimalno pojednostavljena prijava. To je obično jedan obrazac koji predvidi ministarstvo, na koji se unesu svi podaci potrebni i par propratnih dokumentata. U ovom slučaju su ulazne fakture i izlazne fakture za proizvode i analiza proizvoda, što je ono osnovno za sve. To je to, znači, totalno jednostavna procedura.
Koliko je registrovanih proizvođača jaja, koliko pilećeg mesa? Pa ukupno imamo koji se prijavljuju od između 25 i 30 proizvođača koji se koriste sredstva javnog poziva. E pa dobro, sad nam kažite kakvog je kvaliteta to pileće meso koje proizvodimo mi u Crnoj Gori i ta proizvodna linija, je li sve po EU standard, ima li tu ima još posao? Svi registrovani proizvođači imaju dozvolu Uprave za bezbjednost hrane za proizvodnju, tako da svako ko ima dozvolu, njega obilaze veterinarski inspektori. Koliko često budu ti obilasci i provjeravanje? Pa to je već Uprava za bezbjednost hrane, to je njihova nadležnost, ali mislim da oni to rade u skladu sa svim ovaj procedurama i zakonskim regulativama. I kakva je situacija? Kažete da oni rade... Da. Jedna stvar što bih naglasio, što je postigao ovaj javni poziv. Mi smo, recimo, uvođenjem ovog javnog poziva, korisnici ovog javnog poziva nisu samo poljoprivredni proizvođači, nego i građani. Mi imamo situaciju da kad smo najavili ovaj javni poziv i kad smo kreirali mjere u agrobudžetu, u Crnoj Gori od prošle godine, znači znamo svi početkom godine da je bio onaj rast cijena. Mi smo zadržali cijenu proizvoda jaja, znači na tržištu, tako da mi imamo sad jaja koja su u istoj cijeni kao u Bosni i Srbiji, gdje većina proizvođača ima svoju hranu i sve, a kod nas su svi uvozno zavisni. A u regionu ostalom Hrvatska, Slovenija, Albanija, svuda je skuplja cijena tih proizvoda na policama. Tako da javni poziv, iako je usmjeren proizvođačima, dao je određene rezultate i za potrošače. A hoće li biti rezultata, jer evo poskupljenja su nastavljena, hoće li biti rezultata ili mislite da će kako najavu biti? Nemamo najavu da će biti poskupljenja, da će se zadržati ta cijena, pogotovo sad je još jedan javni poziv, tako da će oni uzeti određenu podršku i u ovom trenutku, tako da ne vjerujem da će doći do poskupljenja ovih proizvoda. Ono što bih istakao da imamo proizvodnja jaja, mi očekujemo posle ovog javnog poziva, mi smo bili negdje na 80, između 80 i 85% dovoljnosti. Dobro. Da ćemo ove godine izaći na preko 90% dovoljnosti proizvoda i možda sljedeće... Za naše tržište. Za naše tržište, tako je. Tako da se uvoz vrši jedino kad su vjerski praznici i kad je sezona. Znači, tad stvarno ne možemo ovaj postići. Ali u svim ostalim dijelovima godine mi imamo dovoljno proizvodnje za sebe. Čak, ja očekujem sljedeće godine kad se određene zakonske barijere, da kažem, prevaziđu, da ćemo imati prvi put izvoz jaja za Albaniju. Prvi put. A do sada, da li negdje izvodimo? Da, sada ne. Ali Albanija bi bila prva država gdje bismo izvozili. Imamo najave od poljoprivrednih proizvođača. Dobro. Osim ovog poziva podrške za proizvođače pilećeg mesa i jaja, u toku je i poziv, ima još, je li tako, poziv u stočarstvu? Ima. Junice, ali tako do kraja mjeseca? On je još uvijek u toku, tako je, naglasio bih to, zato što je produžen. Javni poziv je bio do 30. septembra, pa smo zbog zahtjeva poljoprivrednih proizvođača produžili do 31. oktobra, tako da bih zamolio sve poljoprivredne proizvođače koji su konkurisali za nabavku junica da do kraja mjeseca podnesu zahtjev za povrat poraćaj sredstava, svi koji su naravno realizovali investiciju. Ima li još javnih poziva u toku kada je stočarstvo? Pa naglasio bih samo, što se tiče javnih poziva, završeni su, ali naglasio bih da, pošto obično su to najviše pitanja proizvođača, da će najvjerovatnije do kraja nedelje biti isplaćene sve premije po grlu, što je prvi put da prije kraja novembra imamo sve premije po grlu isplaćene za poljoprivredne proizvođače. Što se tiče ova dva javna poziva, kada oni mogu očekivati isplate? Hoće li to biti do kraja godine ili početkom? Da, što se tiče oba javna poziva, očekujemo kraj novembra, eventualno početak decembra će biti svi poljoprivredni proizvođači isplaćeni. Dobro, to su bile glavne informacije vezane za ovaj javni poziv. Dakle, do kraja oktobra imaju, to jest za ovaj prvi poziv, za pileće meso do ponedeljka. Do 30. oktobra. 30. oktobra, a za drugi isto, je li? Do 31. oktobra. To je to. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za nas. Hvala vam.